Opština Stara Pazova i Centar za kulturu Stara Pazova nastavljaju sa tradicijom i ove godine će finansijski pomoći talentovanim mladim ljudima. Javni poziv za podnošenje zahteva za dodelu jednokratne novčane pomoći mladim talentima u oblasti kulture i umetnosti raspisan je juče, a konkurisati mogu, za razliku od prethodnih godina, samo studenti, kaže Vladimir Kerkez, predsjednik komisije. Ove godine je odluka da se pomognu studenti univerziteta. Ranijih godina je bila praksa da se pomažu i učenici nekih nižih ili srednjih škola, da li muzičkih, da li nekih drugih umetničkih škola. Ove godine je odlučeno da bi se, eto, na možda značajni način pomoglo onima koji su već negde dokazali svoj talent time što su na univerzitetu ili su dobili neke značajnije nagrade u zemlji i inostranstvu. Pravo na dodelu pomoći imaju studenti osnovnih i postdiplomskih studija starosti do 26 godina sa prosečnom ocenom najmanje 9.00. U zavisnosti od prosečne ocene napravljene su tri kvalifikacione grupe, objašnjava Kerkez. Prvu grupu i oni koji mogu očekivati najveći iznos pomoći bi činili studenti koji su ostvarili prosečnu ocenu od 9,5 do 10 ili diplomu najbolji student univerziteta ili fakulteta umetnosti, nagrade koje imaju sa priznatih takmičenja u zemlji i inostranstvu ili se nalaze na postdiplomskim studijama u zemlji ili inostranstvu. Drugu grupu bi činili studenti koji su ostvarili prosečnu ocenu od 9,5 do 10, a nemaju ostvarene rezultate ili nagrade na takmičenjima u zemlji i inostranstvu ili, naravno, nemaju diplomu najbolji student univerziteta ili fakulteta umetnosti. I treću grupu čine studenti koji su ostvarili prosečnu ocenu od 9 do 9,5. Za jednokratnu finansijsku pomoć studentima izdvojeno je 500.000 dinara, a studenti koji konkurišu moraju pohađati visokoškolske ustanove čiji je osnivač Republika Srbija, autonomna pokrajina ili jedinica lokalne samouprave. Svi kandidati moraju imati prebivalište na teritoriji opštine Stara Pazova najmanje 2 godine. Rok za podnošenje prijava je 31. oktobar. Obrasci se mogu naći na sajtovima opštine i Centra za kulturu, a nepopunjene i nepotpune prijave neće se uzimati u obzir.